ti si kao zvezda jednog jutra slave. A u meni osta kao crna rana. Ti si 300 vrela što bruje i plave, da sva budu jedna suza otrovana. Beše kao carska galija kroz pene, s glasom o pobedi. Beše u čas zore, himna zemlje suncu. A samo za mene, red crnih zastava što kroz mrak vihore. Ruka ti je bela meka kao cveće, a moja ostade sva okrvavljena. Otkud si i ko si, niko znati neće. Ljubav ili mržnja, sudba ili žena.